Mi smo novi politički projekt u Bosni i Hercegovini, po onome što možemo vidjeti sada po cijeloj Bosni i Hercegovini, uspostavljajući našu infrastrukturu, građani Bosne i Hercegovine su shvatili ono što mi govorimo kao ozbiljnu politiku, politiku koja može i treba promijeniti stanje u Bosni i Hercegovini, i zaradi tog eha koji dobijamo od građana naše zemlje, mi cijeli prostor infrastrukturno pokrivamo i evo danas smo ovdje, rekao bi pomalo i svečano, obzirom da smo nova politička stranka, otvaramo prostorije za općinsku organizaciju Lukovac u kojoj će općinska organizacija raditi. Nadam se i siguran sam u to, po onome što mi nudimo ili što ćemo ponuditi građanima naše zemlje u periodu koji je pred nama, kada budemo prezentirali našu predizbornu platformu, da će ova kancelarija sigurno biti kancelarija u kojoj će se proslaviti najbolji izborni rezultat u oktobru ove godine. Pa vidite, ste svjesni stanja u našoj zemlji kako jeste, stanja u kojoj se dva ili tri čovjeka drže Bosnu i Hercegovini kao taoca svađa i stalnog konflikta. Mislim da kontinuirani konflikt građanima Bosne i Hercegovine ne treba, da im šteti, da zaustavlja proces i ekonomske procese u Bosni i Hercegovini, a svakako i da zaustavlja integraciju države Bosne i Hercegovine i samim tim zaustavlja i njen evropski i NATO put. Dakle, stabilizacija političkih prilika, dakle, to je ono što na čemu ćemo najviše raditi, zato imamo kapacitet, imamo suradnike i partnere na cijelom području Bosne i Hercegovine, da stabiliziramo politiku u Bosni i Hercegovini, da kontinuitet sukoba pretvorimo u kontinuitet dogovora za budućnost Bosne i Hercegovine. Sa stabilnom politikom, stabilnom političkom situacijom jedino možemo graditi uspješnu, ekonomski uspješnu Bosnu i Hercegovinu. A samim tim možemo graditi i evropsku Bosnu i Hercegovinu i zemlju koja će, ako Bog da, siguran sam, u periodu kada budemo vlast, biti i članica NATO saveza. Pa ja se nadam da građani Bosne i Hercegovine vide stanje u kojem jeste Bosna i Hercegovina. Dakle, da građani Bosne i Hercegovine loše žive, da imamo nepromijenjene vrlo male penzije, da imamo nepromijenjene vrlo male plaće u oblasti obrazovanja, zdravstva, da imamo zdravstvo i obrazovanje na jako niskim granama, nema uopće nekakvog velikog privrednog razvoja. Mi ono što očekujemo, što nudimo, jeste da se to promijeni. I siguran sam da će građani Bosne i Hercegovine u oktobru to sadašnje stanje znati kazniti i da će znati prepoznati one koji nude izlazak iz postojećeg stanja. Ono što je prvi cilj, dakle, i naše političke stranke, jeste da zaustavimo ono što je najvrijednije u našoj zemlji, a to su mladi, obrazovani ljudi koji svakog dana u sve većem broju odlaze izvan Bosne i Hercegovine.